Banka hrane Vojvodina ističe se plemenitim poduhvatom svakodnevnog doniranja hrane najugroženijim grupama našeg stanovništva. Doniranje hrane obavlja se uz pomoć prikupljanja visokokvalitetnih donacija od kompanija poput Delez, Pionir, Atlantic Grupa, Nektar, Imlek, Nestle, Jafa, Bambi, Coca-Cola, La Linea Verde i drugih. Ove donacije omogućavaju raznovrsnu ishranu i podržavaju zdravlje onih koji se suočavaju sa glađu. Efikasno sakupljanje hrane i distribucija do preko 150 partnerskih udruženja i organizacija omogućavaju dostavu hrane do širokog spektra korisnika u Vojvodini, pružajući im osnovnu pomoć. Takođe, kroz programe kao što su Tanjer po tanjer i Prvi hleb, hrana za sve, u saradnji sa Delezom, omogućava se direktna dostava paketa sa hranom socijalno ugroženim zajednicama, podižući svest o problemu gladi i pružujući podršku najugroženijima. Banka hrane Vojvodina dobitnik je priznanja Dobročinitelj za 2024. godinu.